Potpisani sporazum ima ulogu krovnog sporazumnog akta sa kojim će biti olakšana saradnja pojedinačnih univerziteta u Republici Srpskoj i Srbiji. Značajna pomoć u višedecenijskom iskustvu po pitanju nastavničkog kadra i njegove sposobnosti i obučenosti da prenese gradivo na studente dolazi nam sa Beogradskog univerziteta, koji postoji još od 1808. godine. Međutim, ono što nedostaje između Univerziteta Republike Srpske i Univerziteta Srbije jeste zajednička naučna istraživanja, istakao je profesor dr. Budimir Bumbaširević, rektor Beogradskog univerziteta. Na neki način potvrda već veoma razvijene saradnje koje postoji između naših univerziteta, ali će dati i jedan dodatni podsticaj još većoj saradnji. Ja se nadam i u oblasti ne samo mobilnosti profesora i studenata, već i u zajedničkim naučno-istraživačkim projektima, s obzirom da je to jedna od ključnih aktivnosti svakog univerziteta. Kroz različite oblike saradnje koje postoji u regionu, da li kroz Dunavsku rektorsku konferenciju, da li kroz neke druge asocijacije, kao što je recimo platforma za saradnju, regionalnu saradnju u visokom obrazovanju i istraživanjima, tako gde je recimo Univerzitet u Banjoj Luci i Univerzitet u Beogradu su članice te platforme, kroz mogli bi da unaprede saradnju i istraživanje. Važno je istaći da ovaj protokol tiče se svih akreditovanih kako javnih, tako i privatnih fakulteta sa prostora Republike Srbije i Republike Srpske, uz čiju pomoć može se napraviti mreža svih univerziteta, koja će značiti bolju saradnju kod konkurisanja projekata od međunarodnog značaja, što je veoma bitno ne samo za napredovanje i usavršavanje profesorskog kadra, nego i za kvalitetniji pristup studenata u izučavanju odabrane oblasti. Ona je i do sad postojala u nekoj formi. Mi želimo da tu saradnju da bude ona proširena između svih univerziteta u oblasti istraživanja i u oblasti svih drugih područja djelovanja univerziteta. Prije svega cilj nam je da radimo na razmjeni studenata i nastavnika. U strategiji razvoja visokog obrazovanja Republike Srpske, a slično i u Srbiji, postavljen je cilj da se godišnje razmijeni do 10% svih studenata koji studiraju na našim univerzitetima, s obzirom da ne postoje jezičke barijere za razmjenu studenata između naših univerziteta i univerziteta iz Srbije. Jedni od predstavnika privatnih univerziteta koji su članovi rektorskih konferencija prisustvovali su današnjem potpisivanju sporazuma. Bili su i profesori Slobomir P. univerziteta. Tom prilikom profesor dr. Budimir Stakić naglasio je značaj nauke i njeno nepoznavanje granice kada je riječ o univerzitetskoj saradnji sa obje strane Drine i da u narednom periodu predstavnike rektorske konferencije očekuje rješavanje ne samo kvalitetnije međusobne razmjene nastavničkih kadrova, nego i njihovo legalizovanje rada u vidu gostovanja na željenim fakultetima. Razmjena nastavnog kadra, razmjena studenata, zatim učešće u zajedničkim projektima koje su od interesa, znači i za Republiku Srpsku i za Srbiju. Naravno, to neće smetati da se uspostavi saradnja između Republike Srbije i Bosne i Hercegovine kao države, znači i taj nivo naravno bi dobro došao da imamo, da kažem, otvorene tu saradnju. S druge strane, nama je interesantno da konkurišemo kod ovih projekata koji su međunarodnog značaja, jer mislim niti Srpska Republika, niti Srbija ima dovoljno kadrova, znači da se za neke veće projekte konkuriše. Prema tome tu imamo takozvani cross-border saradnju prema NIPA projektima gdje se preporučuje da se između država prave te, da kažem, zajednički projekti. Jedno od pitanja jeste da nastavno osoblje dobije saglasnost kada ide iz jedne, da kažem, iz Srbije u Republiku Srpsku ili obrnuto svoga rektora, tačnije univerziteta, da može da drži predavanje. Današnjim potpisivanjem ovog veoma važnog dokumenta za institucije obrazovanja pokušat će se riješiti gorući problemi koji se tiču unapređenja nivoa kvaliteta nastave i nastavničkog kadra, ali rješavanje granica koje u posljednjih 20 godina stoje između javnog i privatnog sektora visokoškolskog obrazovanja.